Na kuglaškom turniru Kovačički oktobar 2016. održanog 8. oktobra na kuglani sportsko-rekreativnog centra Slavija šampionsku titulu osvojila je u ekipnom delu nadmetanja ekipa Birešovci iz Kovačice. Drugo i treće mesto osvojile su prve dve ekipe PK Ljavroš iz Padine, četvrti su bili penzioneri iz Kovačice, peto okno iz Kovačice i na šestoj poziciji treći sastav padinske ekipe PK Ljavroš. Pošto se za pojedinačni deo takmičenja 9. oktobra prijavilo ukupno samo 12 kuglaša i kuglašica, takmičenje nije održano, ali su prijavljeni sportisti mogli da bacaju kuglu besplatno. O ekipnom takmičenju za naš program govorio je Želimir Hriješik, predsjednik kuglaškog kluba Slavija. Kao što znamo, svake godine se organizuje već tradicionalan turnir posvećen kuglaškom oktobru. Ove godine, znači, ekipni deo. Danas, to je nedjelju, smo radili pojedinačni deo. Što se tiče, odmah ću da kažem, za pojedince, znači, bilo je, razmislili smo sinoć da ćemo svim igračima dozvoliti da igraju besplatno, tako da nismo vršili ni rangiranje, nego smo jednostavno napravili neki, kako bi se to rekli, happy hour. Znači, svi su bacali džabe, nismo pisali nigde, malo rekreacije, malo da to bude praznična atmosfera. Kod ekipnog dela prvenstva, ko je osvojio koje mesto? Znači, kod ekipnog dela prvenstva u subotu igralo je 6 ekipa. Prvo mesto je osvojila ekipa Birešovci, druga ekipa je bila ekipa PK Ljavroš, treće mesto osvojili su također ekipa PK Ljavroš 2, četvrto mesto je bila ekipa Penzioneri, peto mesto PK Ljavroš 3 i na šesto mesto je bila ekipa Okno.